الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo završili našem zadnjem predavanju, da tako, alhamdulillah. I došli smo do Rabbil Alamin. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, hvala Allahu, gospodaru svjetova. Rab je onaj koji nešto posjeduje, koji nešto ima u svome vlasništvu, to je rab. Pa svako ko posjeduje nešto, on je rab toga. On je rab toga. Rab može biti i vlasnik, u smislu gospodar, recimo robova. Kako kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, da je Yusuf alejhi selam rekao: "Odzkurni inda rabbik", ispomeni me kod svoga gospodara. Misli kod svoga šta? Vlasnika. I došlo u hadisu da je od preznaka sudnjega dana en telidel emetu rabbeteha, kada rodi žena svoju gospodaricu. Rodi gospodaricu, oko toga je razilaženje među islamskim učenjacima, oko značenja hadisa, uglavnom, bitno je da je rodila nekoga ko će vladati njome. Na koji će način vladati njome, to je predmet, znači, razilaženja islamskih učenjaka oko samog značenja, znači, hadisa. Neki učenjaci kažu da je rab, da je to najveće Allahovo ime. Ismullah el-A'zam, kojim ako se uzvišeni Allah pozove, da će se odazvati šta? Ljudima. Da će se odazvati, znači, ljudima. Da je to najveće Allahovo ime. Međutim, došlo je kod imama Tirmizije. I kod Ebu Davuda, u sunenu, se vjerodostanim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo čovjeka kako dovi, pa kaže: Allahume inni es'eluke bi enni ešhedu enneke la ilaha illa ente el ehadu samet alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dovio si, kaže, najvećim Allahovim imenom. Dovio si najvećim Allahovim imenom. Allahumma inni ešhedu, Allahumma inni es'aluke bi enni ešhedu enneke ente la ilaha illa ente el ahadu samed alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ovdje ima nekoliko Allahovih imena, među tim imenima je šta? Najveće Allahovo ime. Mnoga ulema kaže da je to Allah, da je Allah najveće Allahovo ime. Međutim, u ovom hadisu je došlo tako: el ahad, el samed, pa se to znači sve Allahova imena. Pa je Allahovo ime, nije to najveće otkriveno tako ljudima, da bi ostavljeno, znači da bi ostavljeno bio prostor ljudima da ijtihade i da Allah dozivaju njegovim lijepim imenima. Odakle je izvučena riječ rab? Neki kažu da je izvučena iz riječ terbije, što znači odgajati. Pa je zato pastor u arapskom jeziku nazvana, kaže se: waraba i bukumun lati fi huđurikum min nisaikum un lati dehaltu bihinne. Raba i bukum od riječi rob. Znači, vaše pastorke, zato što čovjek odgaja šta svoje? Pastorče, on je tu da ga odgaja, pa je zato nazvana ona rebibe. Od riječi ili rob. Kada riječ rob bude povezana sa određenim članom,
pa se kaže el rab, el rab. Tada se cilja uzvišenje Allaha za uđe. Znači, ne može biti ime, znači, se odnosi ni na koga drugog, ako se kaže Ar-Rab. Može biti, da kažemo, Rabbul Bejt, gospodar kuće, Rabbu Sejjar, gospodar auta. Ali, kada kažemo Ar-Rab, tada se znači odnosi na gospodara, Tebarake, Oteala, i nema nikakve veze time, znači nema veze njegovi robovi. A uzvišeni Allah je Rabbul Arbab, on je Rab, on je gospodar, svi gospodar. Pa čovjek može gospodariti nečim, da bude gospodar nečega, znači vlasnik toga, međutim uzvišeni Allah posjeduje njega i ono što posjeduje. Tebarake, Oteala. Jer čovjek kada ima roba, taj rob sve što ima, to je vlasnikom. I njegovi metak i sve što ima, znači od hajra i od bereketa, to je njegovo, vlasnikovo, a Allah posjeduje sve to i sve što je između nebesa i zemlje. I nijedan gospodar drugi ne može opskrbiti, ne može stvoriti. To je uzvišenog, znači to je to svojstvo uzvišenog Allaha. I on se time odlikuje na drugim gospodarima. Može čovjek reći gospodar, ali ne može ništa stvoriti. Da se polomi čovjek, ne može znači ništa on stvoriti. Jer čovjek posjeduje nešto, a većinu toga ne posjeduje. Najbogatiji čovjek na zemlji, kada se pogleda na vrijednost, ne posjeduje ništa. Iako imao milijarde, kada se pogleda zemlja i njena vrijednost i kolika je vrijednost na zemlji i u zemlji i koji samo uzvišeni Allah zna, on nema ništa. To je jedna sitnica koja mu je data na zemlji, jedna tačkica mala, ništa više od toga. Jeste. Pa je kolika je razlika između uzvišenog Allaha za uđe. U njegovom biću, odnosno njegova stvorenja, takva je razlika u njegovim svojstvima, onda su šta na njihova svojstva. Pa kako se razlikuje u svome biću, da je bar htjelo od ljudi, i da mu ništa nije slično, i bez ikakve manjkavosti, takva su njegova imena i takva su njegova svojstva, za razliku od ljudi. Koliko god čovjek da bio pametan, većinu stvari ne zna na zemlji. U stvari, kada bi htio da vidi šta zna, isto bila kao ona tačkica, ništa više od toga. Moma utitu minal ilmi la kalim. Od znanja vam je dato malo. El alemin, rab, el alemin. Znači, ako je ar-rab, to je od lijepih Allahovih imena. A ako je samo znači rab, pa je u genitivnoj vezi rab nečega, onda može znači biti šta? Čovjek. Ali ne može čovjek biti rabul alemin definitivno. Rab el alemin, svjetova. Ulema se razilazi šta su svjetovi koji su spomenuti u Fatihi ovdje. Šta su ti svjetovi? Kaže imam Katade, no Katade, Dijame Sedusi, kaže da su svjetovi, da je to množina od riječ svijet i da je to sve mimo Allaha. Da su svjetovi sve mimo uzvišenog Allaha. Jer on ne pripada, jer to jer tu ulaze stvorenje. A sve što je mimo Allaha je stvoreno. Neki učinjaci kažu da su svjetovi stanovnici određenog vremena. Koji žive u određenom vremenu, to svjetovi. I svako novo vrijeme je novi, znači novi svijet. Ibn Abbas kaže da su svjetovi ljudi i džini. Zato što uzvišeni Allah kaže li je kunen il alemine nezira, da bi bio svjetovima opomena. A kome je to Kur'an opomena? Ljudima i džinima. Ljudi i džini su zaduženi, znači, i poslanik je sallallahu alejhi ve sellem poslan ljudima i džinima. Po najispravnije više. Ljudima i džinima. Pa kaže Ibn Abbas da su, znači, svjetovi, ljudi i džini. Jer nije, znači, poslanik, ali poslan biljnom svijetu.
niti je poslan životinskom svijetu, niti će oni biti pitani, znači, niti će biti obračunavani na način kao što će biti, jeli, ljudi, jer nemaju razum. Ko ima razum, njima je došla objava, a to su ljudi i to su njihova braća džin. Jest. Kaže Al-Farra i Ebu Ubejde, svijet je sve ono što ima razum, a takvi svjetova imamo četiri. Imamo ljude, imamo džine, imamo meleke i šeitane. Ljude, džine, meleke i šeitane. To su svjetovi. Međutim, meleki su posebna vrsta. Džini i šeitani, da. Oni su od jedne vrste. I dosta ljudi ne zna razliku između džina i šeitana. Džini i šeitani su jedno, jedna vrsta. Samo što su šeitani nepokornici od džina. Imate džine? I između njih su izuzeti nepokornici. I to su šta? Šeitani. Imate ljude i između ljudi su izuzeti nepokornici od njih. To su šta? Šeitani. Šeitani, isto. Jer uzvišeni Allah nije poslao ni jednog poslanika da mu nije učinio aduven neprijatelja od ljudi i od džina, od šeitana, od ljudski i od džinski šeitan. Pa je, znači, šeatin i insi ul džini juhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kauli gurura. Šeitani od ljudi i džina koji su jedni drugima kićene besjede govorili. Pa znači ljudi mogu biti šeitani i mogu biti šta? Džini šeitani. I tu se sastaju. Samo mi dok kažemo šeitani, ali tako odmah mislimo na džinsku vrstu, a i ljudske vrste mogu također da budu šeitani. Neki kažu učenjaci, znači to je sve ono što ima razum. Svjetovi su ono što ima razum. A ako nema razuma, nisu svjetovi. Kažem na Abbas u drugoj verziji da su svjetovi sve što se kreće po zemaljskoj površini. Sve što miče se, da su to šta? Svjetovi. Da su to svjetovi. A kaže Wahb ibn Munabbih, Allah ima 18.000 svjetova. Dunjaluk je jedan od njih. Dok kaže Sejid al-Hudri da uzvišeni Allah ima 40.000 svjetova, da je Dunjaluk od istoka do zapada jedan od njih. A kaže mu Katil da ima 80.000 svjetova, 40.000 na kopnu i 40.000 u moru. Dobro. Što je sad najispravnije od ovih svih mišljenja što ima? Ovo su mišljenja, znači, kod islamskih učenjaka koja su govorili, koja su, da tako, nakon toga pojašnjavali značenja. Ovo je zato što nije jasno spomenuto šta je. U protivnom, ono što je u Kur'anu spomenuto, to je bilo jasno. Ashabi. I nisu više nakon toga ispili. Zato nećete nikada naći, pretpostavljam, da nećete naći gdje je Asab pitao poslanika sa šta znači jedna riječ u Kur'anu. To je kod njih bilo jasno. Allah poslije, šta znači ta riječ? Danas otvorite Arab Mushaf i neka čita, znači neka čita tamo gdje nisu priče, gdje nisu događaje nekakvi, tako da li to je lakše za razumijevanje. Neka ode tamo, neka zadnje onaj A, otvori zadnje one džuzeve pa neka uči i reci, govori mi riječ koju ne poznaješ. Pa ćete vidjeti da ne razumije šta znači načinje ajterika. To je razlika između onih kojima je objavljen Kur'an, koji su znali, shvatili njegovo značenje, i ljudima koji su, znači, došli, šta? Nakon njih. Njima je moglo biti nejasno značenje, znači, određenog značenje u smislu nejasnoće, jer spoljašnost toga ukazuje, jel tako, ovaj, da je nešto problematično. الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بالظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون
Oni koji budu vjerovali i ne budu svoje vjerovali, vjerovanje proželi sa zulmom, njima pripada sigurnost i oni su na uputi. A to kao sa sahabi čurginu, Allah opasniče, a ko to od nas ne čini zulm? Tako, porodica, komšija, društvo, brat tvoj musliman u džami, moraš nekom učiniti zulm po svojoj prirodi. Znači, mi nećemo uspjeti, Allah opasniče. Kaže, nije, zar niste, kaže, čuli da Lukman, ali selam, kaže svome sinu, ja bu ne je latu širk billah. Inne širke la zulmun azim. Nemoj širk činti, sinčiću moj, širk je najveći zulum. Pa se ovdje mislio, znači, da čovjek počini širk. Sad je jasno. A nije bila nejasna riječ, da kažu šta ta riječ znači, Allah opasniče, nikad to čuli nismo. To je odlika ashaba i njihovog shvatanja i razumijevanja čega? Kur'ana. I zato najpreće i najbolje shvatanje jeste shvatanje ashaba. Ne može niko bolje i potpunije razumijeti vjeru od njih. Zbog njihovog prisustva, znači prilikom spuštanja objave, i zato što je Allah odabrao, znači da budu sljedbenici poslanika, i da budu njegovi pomagači. Sallallahu ala rasulih. Pa je zato neispravno, znači, ako među ashabima ima par poznatih mišljenja, tražite između toga novo mišljenje. Po određenom pitanju ashabi se razreši, imamo dva, tri mišljenja, ne ide se dalje od ashaba. A to ashabi su ljudi, i mi smo ljudi. Ako misliš da si muškarac, to ti niko ne poriče, imaš ženu, imaš djecu. Ali to mi smo ljudi, oni su ljudi u smislu razumijevanja vjere, nisi ni curica u odnosu na ashaba. Mada ne znam koliko da znaš, jer njihovo shvatanje i razumijevanje vjere, sve može reći mjer tako to. I sve se vraća na njih, i na njihovo razumijevanje, i na njihovo poimanje, i na njihovo praktikovanje. Najispravniji od ovih mišljenja, Allah najbolje zna šta je ispravno, je općenito stajeta. Svjetovima. A svjetovi su sve što je mimo stvoritelja Tebarake. I to potvrđuje ajet u kome uzvišeni Allah kaže Kale Fir'aunu vama rabbula alemin. Kale Fir'aunu vama rabbula alemin. Kale rabbu samavati wal ardi vama bejnehuma. In kuntum muqin. Kaže Fir'aun, a ko je to gospodar svjetova? Ma se u arapskom jeziku čestica koristi za nekoga ko ne razumije, ne svata. A men za nekoga ko svata. A on ovdje koristi česticu za onoga ko ne razumije, ne svata. Koliko je bio ogrezo šta? Ugrijeo. To ne može naš jezik nikako. To u našem jeziku mora što objasniti. Da se razumije. Kale Fir'aunu, oma rabbul alamin. Ma se koristi za nekoga ko ne shvata, ne razumije. Pa treba reći, wo men rabbul alemin. Kaže, wo ma rabbul alemin. Koliki je znači bio njegov kufr? Širk. Pa mu kaže Musa, alaihissalam, rabbu semavati wal ard, rab, nebesa i zemlje i ono što je šta? Između toga. Pa je najispravnije da je značenje da su da je rob uzvišen je Allah svega što je šta? Ime nebesa i zemlje i nebesa i zemlje ulaze u to. Pa je to znači mišljenje prvo koje se spomenuo od koga? Od Katade. Od Katade rob. Radi Allah te amanu wa rahima. Jest. Da su svjetovi, znači sa što je mimo stvoritelja, te varake, te amanu. I kaže za džadž da su svjetovi sve što je uzvišen je Allah stvorio na dunjalu i na ahiretu. Sve što je stvorio na dunjalu i na ahiretu. Kaže Džunejd, ili rekao je čovjek u prisutvu Džunejda, Džunejd ibn Kasim, on je poznati faqih na mezhebu Ebu Seura. Ebu Seur je imao svoj mezheb, to je jedan veliki učenjak,
Imao je svoj mezheb, samo što nije imao učenike da prenesu njegov mezheb, nego je zabilježen nešto u knjigama, je toga prenešeno kod imama Neuvijel Međmua, kod Ibnu Kudame i kod drugih prenijeli su mezhebe Ebu Seura. Ebu Seur i njegov učenik je bio Džunejd ili od njegovih znači sledbenika i čak je izdavao fetve u njegovom prisustvu kada imao 20 godina. Umro je 297. hidžreske godine. Džunejd radijallahu ta'ala anhu wa rahimehu, on kada je pričao, njegove izjave liče izjava Hasan al-Basrija. Liče izjava Hasana al-Basrija. Kada je upitan šta je to iskrenost? Šta je to sidq? Kaže as-sidqu an tasduqa fi mawtinin la yunajjika minhu illa al-kadhib. Kaže iskrenost je da budeš iskren u situaciji kada te ne može spasiti nego laž. Jedino te laž može spasiti, da slažeš. I tada budeš iskren, pripadaš skupini iskren. Znači izjave koje se pišu tečnim zlatom. I više od toga vrijede. Kada je čovjek u njegovom pristupu rekao Elhamdulillah, kaže upotpuni. Kaže kako da je upotpuni? Kaže reci Elhamdulillah Rabbil Alamin. Ne znam šta je radio čovjek. A ako je kihnuo, pa rekao Elhamdulillah, to je to. Ne treba reći Elhamdulillah Rabbil Alamin. Kao kada jedeš, ne trebaš reći Bismillahirrahmanirrahim i stavi zalogove. Da kaže Bismillah i jedeš. Arrahmanirrahim, to u namazu kad učiš Fatihu. Čovjek je kihnuo u pristvu imama. Kihno je kaže Elhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pazite Ibn Omar. Pazite faqiha dunjaluka imama. Kaže i ja kažem Elhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ali kaže nije nas tako poučio poslanik sa osam. On je rekao recite Elhamdulillah. On nije htio reći da ga osudi šta? Što izgovara salava, da ovaj pogrešno ne shvati. Kaže, ja kažem isto to. Ali nas nije tako poučio, nije tako sunnet. Sunnet je da kažeš, alhamdulillah. Pa mu kaže, što je ne upotpuniš? Kaže, Džunejd ovome čovjeku, što je ne upotpuniš? Kaže, kako da je upotpunim? Kaže, reci, alhamdulillah, rabbil alemin. A kaže, moj čovjek, a ko su to el alemun? Ko su to svjetovi? Gospodar svjetova. Kaže, šta su to svjetovi? Pa mu kaže, kao da mu kaže, što da ja spominjem uz Allaha nekakve svjetove? Kaže, ko su, kaže, svjetovi da oni budu upoređeni sa gospodarom? Pa će kazati, ne može to nikako suporiti. Gospodar i samo to. Kaže mu Džunejd, kaže, kada se spoji ono što je stvoreno sa onim što je oduvijek i nije stvoreno i zauvijek, kaže, to nestane. Ne spominje se više. Jel u redu? Znači, ovo što je stvoreno je u stvari bezvrijedno u odnosu na stvoritelja. Pa ne može utjecati šta? Na njegov vahdanijet, niti na njegov, znači, uluhijet, niti na bilo šta drugo. Jeste. Rabbul alemin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Opisao je sebe ovdje uzvišeni Allah uzvijel nakon što je rečeno Rabbul Alemin, opisao je sebe sa Ar-Rahman, Ar-Rahim. Pazite, kad kaže uzvišeni Allah Rabbul Alemin, je li to tebe plaši ili tu lijeva nadu? Ti kao Bošnjak na bošnjačkom jeziku. Jel te to plaši ili to lijeva nadu? Plaši. Ma neko da kaže suprotno. Plaši. Rabbul alemin, gospodar svjetova, i dok se spomene gospodar i vladar, tebi je muka, jel tako? I onda uzvišen je Allah nakon toga, ti kažeš Rabbul alemin, ti se već prepao. Kaže Ar-Rahman, Ar-Rahim. Milostivi sam, ne boj se. Imaš dva krila, strah i nada.
Pa se ulema razilazi da li kod čovjeka treba da preovlada strah ili nada. Različita mišljenja. Ali ispravno da treba da preovlada ono što kod čovjeka je u minusu. Kad je nešto u minusu, treba da preovlada plus. Čovjek se samo boji, samo strahuje, njemu treba olijevati šta? A vidite čovjeka, vela bereke, u rahatlu kuži, ništa, ravno njemu, šta god, on samo se smješka. Biće hajt, biće. Tome treba šta više? Straha. Jer kod njega straha ponestaje, zato se tako bahato šta? Ponaša, ne bi se tako ponašao. Pa je bitno, znači, gleda se na osobu, ne možeš kazati, jeli, definitivno šta je bolje, jedno ili drugo. Strah i nada su dva krila. Glava i dva krila. Za čovjeka koji ide, znači, ovaj, ne može, znači, čovjek bez straha i bez nade. Pa je uzvišen Allah sebe opisao ovim lijepim svojstvima da ulije tebi, Allahov robe, nadu, da se ne plašiš svoga gospodara, da je on milostiv i samilostiv. Pored toga što je vladar svjetova i vlada svim i sve mu je počinjeno, a nikome je počinjen nije te barake o te ala, on ti kaže ja sam milostivi, samilostiv. Milostivi, samilostiv. Pa je ovdje spojio, znači, uzvišeni Allah između plašenja i poticaja. Plaši, plaši svoje robove od znači, pozore na svoju kaznu, ali s druge strane, znači, otvara im vrata nade i milosti. I ovo je, znači, dvije krajnosti. Kršćani su otišli u jednu krajnost, da je Bog simbol milosti. Kod jevreja je Bog simbol kazne, a kod muslimana je uzvišeni Allah simbol straha i nade. Strahuješ, ali se u isto vrijeme nadaš. I tako nikada nećeš otići u jedno od dvije krajnosti. Nego ti je to, znači, balans, jeli, na tvome putu dvoga gospodara. U strahu si, ali se u isto vrijeme i nadaš. Pa te strah tjera da popravljaš svoja djela, a nada ti daje dodatni, znači, motiv da ustraješ u tom. Kaže uzvišeni Allah azzurđel, nebbi ibadi enni enel gafurur rahim wa enne azabi huval azabul alim. Obavijesti robove moje da sam ja taj koji mnogo prašta i koji milostiv. I obavijesti da je moja patnja teška i žestoka. Moja kazna. Obavijesti strah, nada o milosti i, znači, strah od kazne. I kaže uzvišeni Allah te barak tela gafiri zem bu kabili teub šedidil iqab zitav. Onaj koji oprašta ljudima grijehe, koji prima teobe, koji žestoko kažnjava i koji obilno nagrađuje. Žestoko kažnjava i obilno nagrađuje. Opet strah i nada. Pa je to, znači, u Kur'anu spojeno na brojnim mjestima. Tako da čovjek ne bi, znači, odlutao. Pa je neispravno da čovjek kaže, kao što možemo čuti od ljudi, jel tako, meni Bog neće oprostiti. A još gore, još ovaj, veći grijeh od toga je kazati, meni Allah ne može oprostiti. To je još veći belaj. To je najveći belaj koji može biti da kaže čovjek, meni Allah ne može oprostiti. Nema to, Allah ne može. Allah može oprostiti svakome i hoće oprostiti svakome, samo ti uzmi put, kreni putem koji te vodi do njegovog oprosta i to nije spor. Jer nema većeg grijeha od širka, Allah ga oprašta svakome komu se iskreno pokaje. Pa šta onda kad su u pitanju grijesi manji od toga? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Ebu Hurere, koga bilježe Muslim u svome sahihu, kaže, kad bi znao vjernik kako Allah kažnjava, nikad ne bi pomislio niko da će u džennet ući. Ma neka je džennet stvoren, nemoguće da iku njega uđe. A kaže, kada bi znao nevjernik koliko je uzvišen Allah milostiv, niko ovdje ne bi pomislio da će u džennet ući. To ste dvije krajnosti. Nikad ne bi čovjek pomislio, znači, kad vidi nevjernik, kada vidio Allahu milost i kako šta, on bi pomislio, mada sam još na kvadrat nevjernik, oprošteno.
Ar-Rahman, Ar-Rahim. To su lijepa Allahova imena. Lijepa Allahova imena. U rahmeti vasijat kulli šej, i moja milost obuhvata sve. Milost uzvišenog Allaha za uđel obuhvata sve i njegova milost je pretekla njegovu srđbu, kako došlo od Isebu Horeide. Uzvišeni Allah zapisao u knjizi koja je kod njega iznad arša. Moja milost je pretekla moju srđbu. Pa je Allahova milost uvijek ispred njegove šta? Srđbe. I uzvišeni Allah ima 99 milosti koji je ostavio za ahiret. Jedno je nama spustio ovdje. Od te jedne milosti roditelj voli svoje dijete. Majka voli svoje dijete. Pokušajte da majici kažete može li se to kako kupiti, može li se to nečim zamijeniti, može li. To je milost majke. Milost ljudi jedni prema drugim. A zamislite tih 99 da je uzvišen Allah ostavio za svoje robove na sudnjem danu kada im bude najpotrebnije. I zato je najveći nesretnik čovjek koji izgubi nadu Allahu milost. Na dunjalu koji je već ušao u džehennem. A džehennem je taj koji se zove gubitak nade u Allahu milost. Da to čovjek sebi priušti, takav luksus da izgubi nadu Allahu milost na ome dunjalku, to je nadaća nakon koje nadaće nema više. Uzvišen je Allah je znači Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, ovo svojstvo uzvišenog Allaha, ukazuje na obim, na količinu. Kao kada kažemo za čovjeka atšan, ili gadban, ili džavu'an, da je puno čovjek žedan, puno gladan, puno srdit. Znači, kad kažete gadban, taj je stalno namršten. Uvijek. Ne prestaje. Džavan, gladan, uvijek. Kad god mu ponudiš, on može jesti. Tako je. Znači, ukazuje na obim. Tako je došlo Rahman. A Rahim to svojstvo ukazuje da je to svojstvo, znači, prisutno pri Allahu stalno, kao kada mi kažemo za njega Kerim. Naravno, poredeći uzvišenog Allaha i gospodara za uđeli i ljude. To definitivno. Kerim, plemenit, on je stalno plemenit. Uvijek je, sa svakim je plemenit, uvijek. Pa je, znači, svojstvo Ar-Rahman, obim. A Ar-Rahim ukazuje na stalno prisustvo šta? Toga, ne lapi nikada. To su, znači, značenja tih imena. I zato vidite, možete sad nazvati zašto Allah uzvišeno objavio Kur'an na arapskom jeziku. Zato što ovakvi opisi ne mogu doći na arapskom jeziku. Da ti u dvije riječi kaže značenja koja nose, znači, oni biseri koji se vade iz dna i značenja, znači, onoga što čovjek, jeli, uči. A uzvišeni Allah ima 99 lijepih imena kojih pobroji ući će u džennet. Kako došlo u hadisu, muslima men ahsaha dehalal džennet. Ko pobroji ta imena, uči u džennet. Što to znači? Ko nauči imena? I zna spomenuti stotinu imena Allahovi? Ne. Znači više od toga. Ko pobroji, nije rečeno ko ih nauči, nego ko ih pobroji. Pobrojati znači da ih naučiš na pamet, da znaš njihova značenja i da radiš shodno njihovim značenjima. Naučiš, znaš i radiš shodno tome. Pa znaš da je Allah Semije, onaj koji čuje, sve čuje, pa nećeš ogovarati nikoga. Znaš da je Allah Basir, da sve vidi, pa nećeš učiniti nikome zulum i nepravdu. Znaš da Allah ima savršena imena i znači radiš shodno tim imenima i shodno tim šta? Svojstva. Znaš da će se Allah uzvišeni smilovati, da je milostiv, pa će se smilovati milostivima. Pa i ti radiš shodno tome da će Allah smiloviti.
To znači kojih pobroji. Kojih pobroji ući će u džennet. Međutim, uzvišeni Allah ima više od 99 imena. U hadisu se kaže da Allah ima 99 lijepih imena. Ali to nije spomenuto u smislu ograničenja i da nema više imena. Uzvišeni Allah ima svoja lijepa imena za koja mi ne znamo. Pa ne znaju za njih ni poslanici. I dokaz je za to hadis kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio, kaže: Allahumme inni es'eluke bi kulli ismin huwa lek semejte bihi nefseke au alamtehu ahadan min khalqik au istathrte bihi fi ilmi l'gajbi indek. Ja te molim svakim imenom kojim si sebe nazvao ili si ga poučio nekoga, poučio si nekoga od svojih robova tim imenima, kao poslanici, vjerovjesnici. Ili si to zadržao u gajbu kod sebe, ne zna niko drugi. Pa znači imena koja su zadržana šta? Kod gospodara u njegovom gajbu, mi ih ne znamo. Ali su... Dobro, šta onda znači ako ih pobroji? To je došlo tebi za nagradu i džennet živi. 99. Imaš 81 u Kur'anu, imaš 18 u sunnetu. Iako je, i to ima razilaženje oko određene imena, ali tako, jesu li imena, nisu li imena, razilaženje među učenja. Međutim, u globalu je tako. Tebi je došlo ograničenje, ako naučiš ta imena, da ćeš ući šta? I budeš radio s odno njima i znao njihova značenja, da ćeš ući šta? U dženet. A nije došlo ograničenje u hadisu u smislu da sto imena i da nema više. Pa je ograničenje vezano zašto? Za pobrojavanje. Pojasnim što znači što pobrojavanje. E to je. Za to je znači vezano jeli ovo ime. Jesu Allahova imena emrun teukiti. To je stvar koja se ne može, do koje se može doći razumom, niti ičtihadom. Da mi sjedimo i ičtihadimo, kako bi to izgledalo, kako je, da li bi moglo biti to i to Allahovo ime? Tu razum nema udjela. Razum ima udjela u spoznaji gospodara, u osnovi. Je lehlu sunnet, kada imate pitanje poznato, kako čovjek da spozna gospodara? Da li gospodara spoznaje svojom pameću, svojim razumom, ili ga spoznaje šerijetskim dokazima? Mu'tezile kažu šerijetskim dokazima isključivo se gospodar spoznaje. Ako nema šerijetskog dokaza, ne znaš da postoji gospodar i nema ništa. Ešaire kažu ne, samo razum. Razum se spoznaje uzvišeno ničim drugim. A ispravno je između toga. Da se uzvišeni Allah spoznaje razumom u osnovi. Kad pogledaš sve oko sebe, i čovjeka, i stvorenja Allahova, moraš kazati ovo nije nastalo šta? Samo. Mora biti gospodar stvoritelj. Ovo samo ne nastaje. Međutim, dalje ne može šta? Nikoga. Treba ti šta? Objava. Pa ne možeš znati kako da se približiš svome gospodaru bez objave. Ne možeš znati Allahova lijepa imena i svojstva bez objave. Ne možeš znati šta je Allahu drago, a šta mu je mrsko bez objave. Iako neke stvari prirodom čovjek može dokučiti, šta? Razum, laž, ne može biti draga gospodaru nikako. Prevara, ubistvo, ne znam, nered po zemlji, to je jasno, to je razum čovjeka fitra. Međutim, kada bi se sastavili ljudi i džini, sastanu se svi. I hajmo mi skontati kako se to Allahu približi namazom. Šta je namaz i kako se obavlja? I šta se učine namazom? I koliko se rekjata klanja i kakvi zikrovi imaju? Mogu li to rad bez objave? Zekjat, na šta se daje zekjat, na šta se ne daje zekjat, propisi, talak, ništa. Za te propise im treba objava. Pa ti u osnovi spoznaš gospodara
da mora biti neko koji je ovo stvorio i da ti je to dovoljno što je oko tebe. Sanurihim ajatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Uzvišeni Allah pokazuje u prostranstvima nebeskim i u nama samima dokaze da je ovo istina, da je Kur'an istina i ono što uzvišeni Allah objavljuje. Imaju znači dokaze. Ali kako se približiti gospodaru, to nikako. Pa da digneš ruke i izmisliš ime Allahu nekako novo i doviš. Će Allah to primiti tako? Ide čovjek ulicom ime Muhammede, ti reći, Jusufe, Jusufe, hoće se zazvati. Ne zoveš ga njegovim imenom. Pa kako onda kad je u pitanju gospodar Tebaraka? Kako će se uzvišeni Allah odazvati, a ti ga zoveš imenom kojim on sebe nije, koji gospodar... Robe moj, ja se ne zovem tako. To nije moje lijepo ime. Od mojih lijepih imena, to čime ti doviš, to nije moje lijepo ime. I zato je to emrun teukifi, teukifi u smislu da ne možeš šta, nego kako je došlo po objavi. Ne može drugačije. Ima dokaz, ima, nema dokaza, kažemo ne znamo. I nije dozvoljeno čovjek, znači da Allaha zove imenima koja nisu kod Arapa često, oni često kažu ja se tar ili ja satir. To je glagola setere, što znači prikriti. Pa onaj koji prikriva nešto. U smislu ne prikriva, nego žele time da uzviše Allah sačuva. To je smisao. Pa kaže ja satir. Ili kaže ja se tar. I ovako kada pomeneš ga, kažeš, nemoj tako govoriti, to nije Allahovo ime, pojeo bi te život. Allahu ekber, kako nije Allahovo ime, pa cijeli život to slušam, pa cijeli život pogrešno slušaš. To što se naučio, to je pogrešno. Satir nije Allahovo ime, ni setar, ovaj, koji, znači, puno prikriva ljude, odnosno čuva, nije ni on, nije ni to ime, nego je njegovo ime sitir. Sitir. Inna Allahe hajin sitir, tako došlo u hadisu. A setar nije. Pa nemaš pravo da ti od sebe izmisliš ime i da dozivaš gospodara tim imenom. Šejh Albani, kada je jedne prilike imao udes u Saudijskoj Arabiji, prevrnuo se auto. Pa su došli ovi, prva pomoć došla i vade ga. Pa je ovaj bolničar, ovaj što, jel što, prvu pomoć što su tu, ovaj, vade ga i kada su vidjeli da je šejh Albani, kažu, počeli vikati, ja se tar, ja se tar, ja satir. A oni uči, kaže, nemojte, kaže, tako go, recite, ja se tir. Čovjek polomljen sav, ali uči tevhidu ispravno. Uči ljude kako će dozivati gospodara, te baraka toga. Sala smilu našoj ulemi, koji su dunjaluk ispunili svjetlom i hajrom i da ljudi slijede učenjake, ne bi bilo umet ono što ima. Ali, gdje god zaobiđeš učenjaka, to mi je kao kada bolesnik metastaziralo sve u njemu, pojelo mu sve i on zaobilazi bolnicu. I ide tamo kod nekakvog hećima koji sjedi onako, liječi ala bereke. Znači zaobilazi tamo gdje mu može biti lijek ili gdje mu je sigurno lijek, kod učenjaka je sigurno lijek. Jer uzvišeni Allah nas upućuje njima. Pa nas uzvišeni Allah poslao na vrata gdje kucamo, a tu nema odgovora. To je ružno mišljenje gospodara. Pa im kaže, šejh, kaže, recite ja sitir. Pa je sitir, lijepo Allahovo ime i nije dozvoljeno, znači, to mijenjati. Isto tako, nije dozvoljeno iz Allahovih svojstava uzimati imena. Svojstva su nešto čime Allah opisan. Imamo svojstva koja se tiču sifatu zat i sifatu fi'l. Svojstva koja se tiču Allahovog bića i koja su stalno pri njemu. A imamo svojstva koja uzvišeni Allah radi shodno tome kada želi i kako želi. Svojstvo Allaha je govor. Priča kako želi i kada želi i sa kim želi. Ali je to sifatu fi'l.
Dok imate druge svojstva koja je stalno prisutna pri gospodaru, te obakve, nikada se znači ne odvaja, nisu, znači nikada nije bez tih svojstava. Za razliku od nekih svojstava koja može uzvišeni Allah činiti u određenom vremenu, a ne mora. Ali mi ti iz tih svojstava, bilo da se radi o sifatu zat ili sifatu fi'l, ne smijemo uzimati šta? Imena. Ne smijemo i svojstva uzeti ime. Kako? Uzvišeni Allah kaže jem kurune u jem kurullah. Allahu hayrul makirin. Oni spletke prave, a Allah spletke pravi. A Allah to najbolje uvijek. Ovdje je došlo da uzvišeni Allah spletke pravi njima. To je svojstvo. Kada bi mi iz tog svojstva uzeli ime, onda bi morali uzvišenog Allaha nazvati nečim što je pogrdno i jadan bilna. Je li tako? Thumme steva ala larš. Potom se izvisio iznad arša. Izvišenje iznad arša je svojstvo. Pa ga ne možemo nazvati imenom, ne znam, izvisujući ili tako nekako. Uzvišeni Allah kaže, jeste ftunek, kulillahu juftikum fil kelale. Oni te pitaju, traže fetvu od tebe. Reci, Allah će vam dati fetvu. Kulillahu juftikum, juftikum, fetva. Možemo li mi Allaha nazvati muftija, imenom? Ne možeš iz svojstva izvući šta? Iz svakog imena možeš izvući svojstvo. Ali ne možeš iz svakog svojstva izvući šta? Ime. Pa je područje ili oblast Allahovih svojstava šira od njegovih imena. Jer je svako ime svojstvo, a svako svojstvo nije šta? Nije ime. Pa je ovdje uzvišeni Allah spomenuo Ar-Rahman, Ar-Rahim. To su dva svojstva koja se tiču to su dva imena lijepa koja se tiču jednog svojstva. Ko će mi kazati? Svojstvo milosti, rahmeta. Milostivi i samilosni. I jedno i drugo se vraća šta na? Na jedno svojstvo. A to je svojstvo sifatu rahme. Svojstvo, znači, milosti. Kalet e'udhu bir rahmani minke in kunta teqija. Kaže, ja se utječem milostivom od tebe, ako si bogobojazan, ako ga se bojiš. Ja se utječem milostivom, jeli? Od tebe. Walau la an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laj'alna liman yakfuru bir-rahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattakiun wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'u al-hayati ad-dunya wal-akhirati 'inda rabbika lil-muttaqin. Kaže uzvišeni Allah da ljudi neće, da ljudi ne bi postali sav jedan ummet, svi ljudi, da ne postanu svi jedan ummet. Mi bismo učinili onima koji kufur čine u Rahmana, u milostivu, koji su nevjernici u milostivog, dali bismo im njihovim kućama da imaju krovove od srebra. Da imaju krovove od srebra. I da imaju stepenice na koje će se penjati i mnogo zlata i ukrasa i lijepe divane na koje će se naslanjati. A sve to, kaže, ukras na ovom dunjaluku. A ahiret kod tvoga gospodara pripada bogobojazno. Pa uzvišeni Allah ne da nevjernicima da ne bi doveo nas u iskušenje. Da se ne boji uzvišeni Allah, da bi mi poželjeli da budemo kao oni, on bi to njima dao. E,
toliko vredi dunjalku i uzvišenog Allaha. Sve bi im dao. Ali kaže ahiret kod tvoga gospoda, oni koji kufr čine u Rahmana, milosti. I zato je osuda Ibrahima, ali i selam svoga babe, riječima ja ebeti inni ehafu en jemeseke azabu minar rahmani fetekune li šeitani valija, babuka moj, ja se bojim da te ne snađe kazna od milostivog ar-Rahman, pa da budeš šeitanov jaran. Ova osuda Ibrahima alejhiselam ne može biti žešća i grublja, a upakovana u najljepšu ambalažu. Babuka moj, snaćete kazna od milostivog. Hoćemo kazati, babuka moj, ako te milostivi kazni, ti zaista zaslužuješ da budeš kažen, ti s najgore bit će na zemlji. Nemoj to raditi, nemoj klesati kipove svojim rukama, to ne valja. Ali mu je rekao kazna, nije rekao od gordog, od jakog, od silnog, nego kaže od milostivog. Znači, koji ne kažnjava u osnovi, osim kad ti hoćeš da budeš kažnjen na silu. Hoću, gospodaru, to sam izabrao, drugo ne želi ništa. Sobom izabere šta? Kaznu. Pa ga je osudio, lijepo mu to upakovao, ali je to osuda da ne može biti, jer uzvišen je Allah njegovo svojstvo milosti. Pa ako ti on pored svoje milosti kazni i svoga velikog rahmeta, onda zaista čovjek zaslužuje da bude šta. Jer će opraštati ljudima svega isto čega. Mimo širka i kufra, svega šta bude htio. I pored toga ti sebe nisi mogao ugraditi u tu veliku masu da ti uzvišeni Allah oprosti svojim dijelima, onda zaista zaslužuje čovjek da bude kažnjen. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dobro. Šta je razlika između Ar-Rahman i Ar-Rahim? Kazali smo ovdje da je Rahman šta? Obim. Ar-Rahim, da to ukazuje na stalno prisustvo, znači tri svojstva. Međutim, jedan dio učenjaka kaže razlika je u tome što Ar-Rahman je obuhvatnije i širi je pojam od Ar-Rahim. Ar-Rahman znači milostiv je svim ljudima ovdje na dunjaluku, i vjernicima i nevjernicima. A Rahim je samo vjernicima na ahiretu. I zato kaže uzvišeni Allah وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. A on je prema vjernicima šta? On je prema vjernicima milosti. A on je prema vjernicima milosti. Milosti gdje? Na ahiretu. Milosti je, znači, prema... Pa kažu, tu je uže ovaj značenje. Međutim, imamo tu jedan problem. Imamo hadis kod Tabaranije u kome se kaže da je u jednoj sedovi spominje ili u jednom hadisu da je uzvišen je Allah Rahmanu dunja wal ahire wa rahimuhuma. Da je Allah Rahman milostivi na dunjaluku i na ahiretu i da je na dunjaluku i na ahiretu Rahim. Taj hadis, on pravi zbrku i pometnju čemu? Molim? Ovo mišljenje, tako je. Ovo mišljenje koje je spomenuo, ovaj hadis ne ide u prilog ovom mišljenju. Jer se kaže Rahmanu dunja wal ahire wa rahimuhuma. Milostivi dunjaluka i ahireta i samilosni dunjaluka i ahireta. Ali ovaj hadis, šejh Albani neke verzije ovoga, došao od Ibn Mesuda, došao od Ajše, ovaj hadis različitim putema, imam Sujuti ga je ocjenio dobrim, šejh Albani neke verzije ocjenio čak lažnim. Pitanje hadisa znači prihvatanja. Ali veliki dio učenjaka je uzeo ovo mišljenje da je šta? Da je uzvišeni Allah milostiv, znači na dunjaluku i vjernicima, jer daje ovdje nevjernicima, tako, imaju sve. Daje im i zdravlje, i imetak, i potomstvo, i žive, i naslađuju se i uživaju više nego muslimani. Ali na ahiretu, znači, izuzeta je ta skupina od Allahove milosti, ta će milost samo vrijeti, znači, za vjernicima.
isključivo za njega. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Maliki je umiddin. Maliki je umiddin. Malik je umeddin. I o tome ćemo inša ohtala govoriti u našem narednom predavanju. Allahu ta'ala namo sallu na nabina Muhammed wa ala alihi wa sallam. Allahu, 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 Allah, Allah.